Photosoft se plasirala inovacija infrared design koja omogućava ispis dvostruke slike, odnosno slike vidljive okom, koja u sebi ima i sliku vidljivu u infracrvenom spektru, odnosno infracrvenim kamerama. Naša suradnja je počela prije više od 12 godina, jer su nam Okijevi uređaji bili dobri prilikom ispisa takve dvostruke slike direktno iz računala, što zapravo stvara u istom trošku sliku koja je visoko sigurnosna i ima znači dvije informacije na istom mjestu. Okijevi uređaji su nam bili najpogodniji kod testiranja i zato smo sklopili sporazum o suradnji i više godina već do sada, znači 12 godina koristimo Okijeve uređaje na više mjesta za ispis te dvostruke slike. Sada je to recimo zanimljivo kod ispisa diploma, jer institucije trebaju ispisivati diplome 40 dana nakon što student diplomira, što zapravo stvara situaciju gdje moraju gotovo same stvarati dokumente i upravo ova tehnologija ima prednost kod brzog stvaranja zaštićenog dokumenta sa izuzetno visokim stupnjem sigurnosti, jer svaku seriju možete drugačije projektirati, zamisliti i zapravo zaštititi, ne znam, svaku promociju i svaki ispis dokumenata može biti koncipiran da se zaštiti drugačije i da zapravo krivotvoritelji nemaju prednost u stvaranju falsifikata. Zapravo je vrlo zanimljiv taj segment baš u zaštitnoj odjeći i odjeći koja bi se mogla kontrolirati u prometu i na javnim događanjima, gdje se može koristiti ovo što ovdje sad Oki po prvi put izlaže, majice koje na sebi imaju infracrvenu sliku, a koje su poluindividualizirane. Što znači da bi vi mogli sigurnosno osoblje pojedinog koncerta ili javnog skupa znači označiti takvim majicama jednokratno za to događanje i zapravo bi osobe koje su u sustavu security-a bile prepoznatljive na kamerama koje kontroliraju zbivanje na tom događanju. To su klasični color printeri koji imaju znači 4 tonera, ali separacija mora biti kontrolirana i ne smiju zapravo oni raditi neke dodatne uštede, jer onda nama remete pripremljenu sliku za dvostruku sliku. Stvar je u znači softveru koji priprema sliku kao dvostruku prije ispisa, ali printer treba podržavati da ispiše točno tako pripremljenu sliku, ne da ju on sam promijeni prema svojim parametrima. Dio printera mijenja sliku kod ispisa radi uštede boje ili radi nekih svojih performansi i ti printeri nam nisu dobri. Postoji još od određenih tvrtki printera na kojima se može printati infrared, a mi moramo zapravo kad želimo testirati svaki printer i provjeriti da li on podržava infrared sliku. Podržavaju offsetni strojevi, ali za njih na neki način drugačije pripremamo sliku nego za kad ide na color printer. Hvala vama.